Pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. Prema posljednjim podacima u Srbiji je od posljedica koronavirusa preminulo 11 osoba, a potvrđeno je 330 novih slučajeva zaraze. Testirano je 10.189 uzoraka. Predsjednica vlade Ana Brnabić navodi da je epidemijska situacija u zemlji sve bolja i stabilnija. Pada procenat pozitivnih u odnosu na testirane prema posljednjim podacima iznosi oko 3%, što je, kaže, veoma dobro. Imunolog i mikrobiolog dr. Milanko Šekler rekao je za RT da pominjanje 21. juna ili bilo kog drugog datuma od kog će se nešto drastično promijeniti nije ni realno ni ozbiljno. Predsjednik Aleksandar Vučić rekao je na sastanku sa ambasadorom Rusije Aleksandrom Bocan-Harčenko povodom planiranog nastavka dijaloga Beograda i Prištine da su teški dani pred Srbijom. Aleksandar Vučić je primio Aleksandra Bocan-Harčenka i zahvalio za dopremljene nove količine vakcina Sputnik V koje su odmah uključene u proces vakcinacije u našoj zemlji. Govoreći o planiranom nastavku dijaloga Beograda i Prištine, Vučić je rekao da su teški dani pred našom zemljom, ali da će u Brisel uložiti mnogo energije da, kao i u svakoj prilici, štiti državne i nacionalne interese Srbije, boreći se za kompromis. Sveti arhijerejski sabor Srpske pravoslavne crkve nastavlja redovno majsko zasedanje po već usvojenom dnevnom redu, a kako se očekuje sutra bi trebalo da se razmatra raspoređivanje i izbor novih mitropolita i vladlika na upražnjenim mestima. Ujedno se očekuje da će sutrašnja sednica biti i posljednja u okviru ovog majskog zasedanja, nakon čega će, kako je najavljeno, biti izdato zajedničko saopštenje arhijereja. Prema ranijim navodima medija, a na osnovu izvora bliskih crkvi, najverovatnije sabor neće imenovati mitropolita Zagrebačko-Ljubljanskog, već će biti produžen mandat administratora patrijarhu Porfiriju. Danas i sutra u Valjevu se održava 52. smotra recitatora Srbije Pesniče naroda mog. Iz opštine Stara Pazova učestvuju Lora Meršak ispred gimnazije Branko Radičević i Ana Ruman i Andrej Simendić, predstavnici Slovačkog kulturnog umetničkog društva Hero Janko Čmelik, koji nastupaju u kategoriji odraslih. Ovogodišnja smotra je zbog epidemiološke situacije organizovana online. U subotu 29. maja javno komunalno preduzeće Čistoća odvozit će kabasti otpad iz Surduka, Belegiša, Starih i Novih Banovaca. Apelujemo na sve sugrađane da kabasti otpad iznesu večeras ili sutra do 7 časova ujutru ispred svojih kuća. Pod kabastim otpadom podrazumeva se stari nameštaj, mali i veliki uređaj, dušeci, bicikli, peći i sl. Gume i šut i građevinski otpad Čistoća neće preuzimati. U sredu 2. juna u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi od 18 do 21 sat biće održana humanitarna radionica za Stefana Subotića. Stefanu se iznenadno pogoršalo zdravstveno stanje i morao je hitno da se vrati na lečenje u Nemačku. Edukativni centar za decu od 4 do 14 godina Brain u Brain Pazova, organizator je ove humanitarne radionice na koje će govoriti Branka Tešić, autor i predavač programa Psihologija uspeha Sidro za sreću. Imaćete priliku da čujete kako da unapredite i poboljšate komunikaciju i odnos sa drugim ljudima, kao i savete za lakše nošenje sa različitim životnim krizama. Biće to veče pozitivne energije, a dolaskom ćete učiniti dobro i sebi i Stefanu. Broj mesta za prisustvo radionici je ograničen na 100, a učešće u istoj možete obezbediti kupovinom karte u iznosu od 1500 dinara. Na redovnoj akciji dobrovoljnog davanja krvi održanoj juče ispred zgrade opštine u transfuziomobilu odazvalo se 63 davalaca, a 48 je dalo krv. Prilikom akcije poštovane su sve preventivne mere radi sprečavanja širenja koronavirusa. Iz Crvenog krsta ističu da je ova akcija dobro prošla. Iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine apeluju da je potrebno da se poveća broj davalaca jer su povećane potrebe za svim krvnim grupama u letnjem periodu. Stoga pozivaju se sve osobe koje su u mogućnosti da se odazovu na sljedećim akcijama iz razloga što svaka prikupljena jedinica krvi omogućava šansu da se spasu 3 života.
U 37. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Omladinac će u subotu 29. maja dočekati 1. maj iz Rume. Dunav će gostovati u Somboru, a Jedinstvo će na svom terenu ugostiti Slogu iz Čonoplje. U 33. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Podunavac će u nedelju 30. maja gostovati u Mačvanskoj Mitrovici. Srema će dočekati ekipu Mladosti iz Bačkog Jarka, Radnički će igrati u Šajkašu, a Jadran će u Temerinu protiv Sloge. Sve utakmice se počinju u 17:30 časova. Sutra se očekuje promenljivo oblačno i suvo vreme sa više sunčanih intervala. Vetar slab i umeren, na istoku povremeno jak, severni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 8 do 14, a najviša dnevna će ići do 24 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.